Jedan od simbola grada, fontana koja je generacijama dio identiteta Dubrovnika i Dubrovčana, odnedavno sija novim sjajem. Za ovaj projekt zaslužno je Društvo prijatelja Dubrovačke starine. Prošla godina je prošla u izradi projekta i u suglašavanju, a ove godine smo od siječnja pa do prije par dana radili praktički na obnovi. Dakle, nešto manje od 2 godine, odnosno oko godinu dana aktivnog rada. Novac utrošen za ovo kreće se na red veličine 1 milijun kuna i to je društvo sve samo financiralo. Zbog važnosti ovog spomenika odabrani su renomirani izvođači radova. Obzirom da se radi o zahtjevnom i važnom spomeniku, mi smo odabrali ono što smo smatrali po najbolje da ima u Hrvatskoj, tako da je projekt uređenja radio Lokošek projekt d.o.o. iz Zagreba sa istoimenim vlasnikom. Radove je izvodila ugledna dubrovačka tvrtka Građevinar Kelen. I eto, njihov glavni kooperant je bio Hrvatski restauratorski zavod odjel iz Splita na čelu sa Matom Roščićem. Fontani je bila nužna obnova. Fontana je zatečena u stanju kao šta se dogodi sa pitarom kojega ne zaljevaš, ne obrađuješ, ne čistiš. Tu su imali naši susjedi vrlo velike prste u tome pa su je oštetili u Domovinskom ratu. I definitivno je trebao apsolutni i brzinski moment sanacije da ona ne bi otišla u zaborav. Radilo se o iznimno složenom zahvatu. Prvenstveno su poduzeti koraci istraživanja i laboratorijskih analiza štetnih soli, krhotina, gelera i četničkih granata koji su prouzrokovali ta oštećenja na njoj, koji su prouzrokovali daljnje pukotine na samoj fontani. Upravo zbog tih zadnjih devastacija je bilo prijeko potrebno krenuti u samu obnovu jednog od simbola grada Dubrovnika, što bi se reklo ono Sveti Trokut, Onofrija fontana, Orlandov stup, Mala Brač. To je renesansa Dubrovnika. I ova obnova izazvala je zadovoljstvo u resornom ministarstvu. Društvo prijatelja Dubrovačke starine je uistinu ono što sam rekao, to nije kurtoazno, strateški partner Ministarstva kulture. Dakle, to je jedna neobična skupina ljudi koja sve svoje znanje, trud, slobodno vrijeme troši na ono što je u normalnim, snažnim i velikim državama uloga upravo države. Unatoč svim nedaćama koje su je zadesile, fontani slijede neke lakše i ljepše godine.